Odbornici SNSD-a u Skupštini opštine Novi Grad Mira Drljača došla je na sjednicu 30. marta iako je bila zaražena virusom korona. To tvrde predstavnici opozicije i dodaju da se ona morala pojaviti na skupštinskom zasjedanju kako bi skupštinska većina predvođena SNSD-om imala kvorum za održavanje sjednice. Odbornica SNSD-a u Skupštini opštine Novi Grad Mira Drljača prisustovala je sjednici Skupštine iako je imala test da je pozitivna na virus korona. Tvrde to predstavnici opozicionih partija u Novom Gradu. Predsjednik opštinskog odbora Srpske demokratske stranke Novi Grad Mladen Šumar kaže da je ovo još jedan u nizu skandala u Novom Gradu i grubo kršenje epidemioloških mjera koje ugrožavaju zdravlje i živote samih odbornika. Kao što sam mogao da vidim u nekim izjavama od strane načelnika opštine i pomenute odbornice, oni negiraju da se to desilo, odnosno da je dan poslije sjednice Skupštine dobila nalaz, međutim mi imamo i neke oprečne informacije da je dan prije sjednice Skupštine ona već imala nalaz u rukama i da je svjesno prekršila, znači, sve ove mjere koje, opet ponavljam, grubo ugrožavaju živote i zdravlje ljudi. Sjednica Skupštine opštine održana je 30. marta na kojoj je Drljača kao 14. odbornik bila ključna da bi SNSD s partnerima imao skupštinsku većinu i na osnovu toga smatra da su insistirali da se Mira Drljača pojavi na sjednici. Ističe Šumar i dodaje da će SDS i opozicioni blok u Novom Gradu podnijeti i krivične prijave. Ne isključuju i proteste građana na, kako kaže, bahato ponašanje skupštinske većine. Čini mi se sa ove tačke kako i imamo ćutanje administracije i imamo nerad i nefunkcionisanje pravosudnih organa da ćemo na kraju svega toga morati pozvati građane ovdje ispred ove zgrade opštine i uzeti stvar u svoje ruke i riješiti onako kako je to trebalo da rade da i riješe republički organi. Drljača u izjavi za našu televiziju odbacuje sve navode i potvrđuje da je nalaz dobila dan poslije skupštinskog zasjedanja, istakavši da nema nikakvih simptoma da je pozitivna na COVID-19. Ja sam se testirala i nalaz sam dobila 31. A kada je bila skupština? 30. Znači, jednostavno nema nikakve ni mrve. Niti ja imam kakvih, da kažem, simptoma ni prije ni poslije, ali s obzirom da je koleginica sa kojom sam radila dobila, ja sam jednostavno zbog toga otišla jer nisam htjela da nikom naudim, tako da je to čista laž. Ipak postupak odbornice SNSD je umišljaj i svjesno širenje zarazne bolesti, a što je kažnjivo zatvorom po krivičnom zakonu Republike Srpske, smatraju iz opozicije. Dodaju da agonija konstituisanja Skupštine opštine Novi Grad traje već mjesecima, a skupštinska većina, predvođena SNSD-om, nastavlja da zasjeda sa nelegalno izabranim rukovodstvom i ne prezaju ni od dovođenja zaraženih odbornika na sjednice lokalne skupštine.